Ove godine na dočeku u centru grada neće biti zvučnih estradnih imena, već u skladu sa finansijskim mogućnostima. Kako kažu organizatori, koliko para, toliko muzike, a para ukupno 869.600 dinara. Za taj novac treba organizovati i doček pravoslavne nove godine. 31. decembra program počinje sat vremena pre ponoći, a svi oni koji odluče da novu godinu dočekaju na ovom mestu imaće priliku da uživaju u veličanstvenom vatrometu. Za doček nove godine na trgu Staniše Stošića imat ćemo samo ponoćni koncert Trubačkog orkestra Ekrema Mamutovića i nakon toga vatromet, odnosno njegov nastup će biti u dva bloka uz vatromet, i to je samo jedan mali program koji će biti za sam doček nove godine. Imamo neke iskustva u vezi sa tim, ogroman broj naših sugrađana slavi po restoranima, tako da ta neka ciljna grupa uglavnom je opredeljena za neke druge lokacije, neka druga dešavanja, za neki drugi organizovan doček nove godine. Vatromet će biti veličanstven. Imali smo jedno malo sponzorstvo, naime grad neće platiti celu tu stvar koja inače košta dosta, tako da evo pozivam građane da vatromet, koga nije bilo za njih dve godine, sada dođu i pogledaju. To je takođe sastavni deo programa i vatromet. Kada je reč o dočeku pravoslavne nove godine 13. januara, program je sadržajniji jer se očekuje veći broj publike. Rečeno je na sastanku organizacionog odbora, rukovodeći se činjenicom da Vranjanci vole da slušaju izvođače narodne muzike, izbor je bez mnogo razmišljanja pao na lokalne izvođače Branimira Stošića Kaceta i Ivanu Tasić. U pratnje lokalnog infuzija benda nastupaće Renato Henc, a u ponoć će se predstaviti Trubački orkestar Nenada Mladenovića. Za sve one koji odluče da novu i pravoslavnu novu godinu dočekaju na trgu Staniše Stošića, bit će obezbeđeni kuvana rakija i vino.